Srbija voditi svoju politiku na način da prati sopstvene interese, poručio predsjednik Aleksandar Vučić. U Srbiji ove godine zaposleno 1106 lekara, urađeno 90 transplantacija. Usavršeno domaće oružje za specijalce. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da je njegov odgovor na temu sedenja na dve stolice, da će Srbija voditi svoju politiku na način da prati sopstvene interese, a ne bilo koje druge strane sile, ni SAD, ni Rusije, ni Evropske unije, niti bilo koga drugog. Vučić je tako prokomentarisao novu izjavu američkog zvaničnika Hoyta Yee-a i dodao: "Na sve to imam prost odgovor. Amerikanci su naši prijatelji, svi su oni naši prijatelji, ali zemlju vodimo u skladu sa svojim interesima. Mi vodimo vladu i državu, govorim i o Ani Brnabić i o sebi, na način da pratimo interese Srbije, a ne bilo koje druge strane sile, ni SAD, ni Rusije, ni Evropske unije, niti bilo koga drugog", istakao je Vučić u intervju za TV Pink. To je, istakao je, od presudnog značaja za budućnost Srbije. Pritisci će, uveren je srpski predsjednik, dolaziti sa različitih strana. Biće, kako kaže, teško izdržati ih, ali pozicija predsjednika Srbije obavezuje da se brani i štiti svoja zemlja i da se vidi šta mora da se uradi. On je podsjetio da je razgovarao sa 71 zvaničnikom u 7 mjeseci i rekao da ta činjenica govori o širini aktivnosti. Podsjetio je na unutrašnji dijalog u Kosovu i Metohiji, ističući da je počelo da se govori o problemima, pravima, mogućnosti i budućnosti na Kosovu. Aleksandar Vučić je istakao da kosovski Albanci ništa ne rade samostalno na svoju ruku i poručio im da će nastavak dijaloga, kada su učesnici u pitanju, biti onakav kako Srbija bude htjela. Na pitanje novinara o zahtjevima Albanaca da se SAD uključe, ali i protivljenju specijalnom sudu, Vučić je jasno poručio da ništa Albanci ne rade samostalno, odlučuju neki drugi, ne oni. Vučić je istakao da ne postoji ni jedan racionalni razlog zbog kojeg bi Srbija uvela sankcije Rusiji, te ponovio da do toga neće doći dok je on predsjednik države. Ocenio je da će sljedeća godina biti puna izazova, a ključni će, kaže, biti Kosovo i Metohija, regionalni mir i stabilnost, te dalje jačanje ekonomije. Vučić je rekao da je na Srbiji da očuva mir i stabilnost, da ništa ne učinimo i ne doprinesemo na rastanju tenzija u Bosni i Hercegovini, te ako možemo, pomognemo da ne budu snažnije postojeće tenzije. Najavio je da će iduće godine biti povećanje penzije i za one penzionere sa visokim penzijama. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je da su mu ambasadori zapadnoevropskih zemalja tražili objašnjenje povodom inicijative za ukidanje specijalnog suda za ratne zločine OVK i da im je on rekao da ne može da obuzda volju poslanika. "Vrlo jasno sam rekao da ne mogu da obuzdam volju poslanika. Ako oni misle da je to pravedno, to je njihova odluka, a ne moja", rekao je Hašim Tači u intervjuu za Klan Kosova. Dodao je da ne može da utiče na to, pozivajući se na podelu vlasti. Kosovski predsjednik kaže da je istorijska nepravda osnivanje specijalnog suda za ratne zločine koje su počinili lideri i pripadnici takozvane oslobodilačke vojske Kosova tokom posljednjih sukoba na Kosovu i Metohiji, o čemu je inače odluku donela Kosovska skupština. U bazi specijalne antiterorističke jedinice SAJ predstavljene su savršene i modifikovane puške i pištolji iz proizvodnog programa namjenske industrije Srbije. Zastava oružja iz Kragujevca u prisustvu potpredsjednika vlade i ministra policije Nebojše Stefanovića i ministra odbrane Aleksandra Vulina. Pripadnici SAJ-a Beogradskog odreda, žandarmerije, policijske brigade i interventnih jedinica policije su obavili gađanje iz pištolja S9 i S9 Compact kalibra 9 mm, zatim automatskih pušaka MO5 E1 i MO5 E3 kalibra 7,62 mm, opremljene mehaničkim i optičkim nišanima i podesivim kundakom, automata MO5 C1 kalibra 7,62 mm sa preklopnim kundakom i refleksnim nišanom. Reč je o usavršenim modelima streljačkog naoružanja, u čijoj izradi su učestvovali domaći proizvođači namenske industrije Zastava oružja iz Kragujevca, Teleoptik iz Zemuna i prva petoletka iz Trstenika.
Mi hoćemo da zamenimo jedan deo starog naoružanja, koje pripadnici policije nose već godinama i da i na taj način doprinesemo da naši policajci budu bolje zaštićeni i efikasnije u izvršavanju redovnih zadataka, istakao je Stefanović. Ministar Vulin je naveo da se bezbednosne strukture u ovoj zemlji ne dele na vojsku i policiju, jer svi rade potpuno isti posao, zbog čega moraju biti opremljeni na istovetan način i u skladu sa potrebama njihovog konkretnog posla. Od početka sledeće godine u zdravstvenim ustanovama u Srbiji zaposleno oko 3000 zdravstvenih radnika, od čega 1106 lekara, a u istom periodu urađeno je 90 transplantacija organa. Za mlade lekare, ali i za transplantirane pacijente, organizovan je svečani prijem u Palati Srbija, koji su im priredili predsjednica vlade Ana Brnabić i ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Premijerka Brnabić, obraćajući se mladim lekarima, rekla je da su izabrali najhumaniji poziv, da Srbija računa na njih i da oni mogu da računaju na Srbiju. Podsjetila je da će od 1. januara plate lekara biti povećene za 10%, što, kako je rekla, nije malo, ali nije ni dovoljno. Trudit ćemo se da održimo fiskalnu disciplinu, da bismo mogli i sledeće godine da vam damo ono što ste zaslužili, da vam damo još jedan razlog da ostanete u Srbiji. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da je u posljednje tri godine od 2014. godine zaposleno 8800 medicinskih radnika i da je odobreno 5500 specijalizacija. Obnova objekata i nabavka nove opreme bez zdravstvenih radnika ništa ne znači. Lončar se zahvalio predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i premijerki Ani Brnabić jer, kako kaže, bez njihove pomoći takvih rezultata u zdravstvu ne bi bilo. Članovi pokreta Snaga Srbije Bogoljub Karić održali su izbornu skupštinu za gradski odbor Kruševca. Prisutnima se obratila i predsjednica izvršnog odbora, glavnog odbora Persa Minjović, koja je pohvalila rad gradskog odbora u Kruševcu, posebno aktivnosti na učlanjenju velikog broja novih članova. Naša zemlja se nalazi u velikom ekonomskom uzletu zahvaljujući ekonomskoj politici predsjednika Aleksandra Vučića i vlade Srbije, naglasila je Minjović. Također želim da čestitam novoizabranom opštinskom odboru i našem predsjedniku Ljubi Kariću, što je jednoglasno i dobio veliku većinu ovde ljudi i pobedio. Ali želim također da vam kažem da nam predstoje i novi izazovni zadaci u narednom periodu. To nimalo nije lako. Mi smo pokret Snaga Srbije i ta snaga mora da se odrazi u svima nama zajedno, timski i zajedno. Naime, ja želim također da kažem da u okviru ekonomskog programa razvoja Srbije vi znate da kredibilitet veliki ima BK grupa i ona će učiniti sve da dovede investitori u našu zemlju. A samim tim i porodica Karić i naš lider Karić uživaju veliko poverenje svih poslovnih ljudi u celom svetu i također će dati maksimalan doprinos da ne samo u okviru svojih projekata koje će graditi i raditi u Srbiji, dovedu i ljude, investitore i povežu nas sa drugim ljudima, investitorima koji žele da rade i stvaraju u našoj zemlji. Posebno su istaknuti planovi za razvoj zadrugarstva u svim privrednim segmentima, čime će se značajno pospešiti rad privrede i povećati konkurentnost na međunarodnom tržištu. Znamo da ćemo Kruševac unaprediti. Cilj nam je da vratimo obrazovane mlade ljude u grad, da im omogućimo dobre i plaćene poslove, rekao je Ljubomir Karić i najavio nove akcije čiji će rezultati odjeknuti gradom. Zahvaljujem se svima, prisutnim gostima, svom timu, koordinatoru Saoviću, koji je isto dosta toga. Naravno, delegatima koji su me izabrali. Kažem, trudit ću se da opravdam svaki vaš glas koji sam dobio večeras. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu navodi da je Rusija počela uspostavljanje stalno prisustvo u pomorskoj bazi Tartus i vojnoj bazi Hmeim u Siriji. Prošle nedelje vrhovni komandant je odobrio strukturu i jačanje osoblja u bazama Tartus i Hmeim.
Počeli smo da formiramo stalno prisustvo tamo, rekao je Sergej Šojgu, prenosi Reuters. Ruski gornji dom parlamenta odobrio je danas ratifikaciju sporazuma između Rusije i Sirije o širenju pomorskih objekata pored lučkog grada Tartusa, prenosi TAS. Prema tom dokumentu, ruskim brodovima biće omogućeno da ulaze u sirijske vode i luke, kao i da se rasporedi do 11 ratnih brodova u pomorske objekte. Prema tvrdnjama medija iz Južne Koreje, Severna Koreja se priprema za lansiranje satelita u svemir, što po mišljenju stručnjaka ima za cilj razvoj tehnologije balističkih raketa, dok južnokorejske vlasti u zvaničnom izveštaju prognoziraju da će Pjongjang naredne godine zatražiti pregovore sa SAD-om o svom programu naoružanja. Kako prenosi Reuters, stručnjaci navode da će takvo lansiranje imati za dalji cilj razvoj tehnologije balističkih raketa Severne Koreje i da će kao takvo biti zabranjeno rezolucijama Ujedinjenih nacija. Južna Koreja, kako se navodi, takođe predviđa da će Severna Koreja sledeće godine želeti da započne pregovore sa SAD-om o svojim oružanim programima i da će se makar malo približiti zvaničnom Seulu. U Srbiji će sutra biti umereno oblačno, toplo i uglavnom suvo, samo u Timočkoj krajini oblačno, hladnije uz mogućnost slabe kiše. Duvaće slab i umeren južni i jugoistočni vetar, na planinama povremeno i olujni, jugozapadni. Tokom dana vetar će biti u pojačanju, pa se uveče i tokom noći u Košavskom području očekuju udari olujne jačine. Jutarnja temperatura je od 1 do 6 stepeni, najviša od 12 do 17 stepeni, na istoku oko 10 stepeni. U Beogradu jutarnja temperatura oko 6 stepeni, najviša oko 16 stepeni. Više o ovim i ostalim vestima potražite na našem sajtu bektvnews.com.